Na Fruškoj gori počela je terenska obuka uz korišćenje vatrenog oružja polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Obuka se sprovodi radi osposobljavanja polaznika 33. klase za obavljanje policijskih poslova i zadataka u ruralnom prostoru. Tokom obuke u Nacionalnom parku Fruška gora na području Brankovca i Crvenog čota, polaznici koriste vatreno oružje sa manevarskom municijom. Budući policajci na Fruškoj gori vežbaće do 12. avgusta, a u narednim terminima ovog vida terenske obuke polaznika centra javnost će biti blagovremeno obaveštena, saopšteno iz MUP-a.